Ovo je veliki dan za Lušticu i Herceg Novi, jer konačno, nakon toliko decenija čekanja, kreću radovi na izgradnji vodovodne mreže. Istakao je predsjednik opštine Herceg Novi, u ime koje su u protekle 4 godine pripremili neophodnu projektnu dokumentaciju za izgradnju vodovoda na Luštici. Više od 9 miliona eura je, dakle, vrijednost projekta izgradnje vodovodne infrastrukture na Luštici, što se sigurno ubraja u jedan od najznačajnijih projekata u posljednjih nekoliko decenija kada je opština Herceg Novi u pitanju, a posebno kada je u pitanju poluostrovo Luštica. Jer sa izgradnjom i ove dionice puta koja bi trebala da krene, odnosno za koji su već krenuli pripremni radovi, vrijednosti oko 10 miliona eura, Herceg Novi će se, siguran sam u to, u narednih 10 godina razvijati daleko više na ovoj strani nego na ovoj drugoj, odnosno sa ove druge strane obale. Katić je istakao da je ugovor zahtjevan, te da je izvođaču određen rok od 900 dana da posao završi. Predstavnici Eurozoksa su iskazali zahvalnost opštini Herceg Novi na sjajnoj saradnji i ažurnosti za sve zahtjeve u vezi sa ovim projektom. Izvodimo vodovodnu mrežu koja do sad nije egzistirala na poluostrvu. Dovodimo vodu sa postojeće cijevi koja se nalazi na pristanu preko puta kompleksa Porto Novi. Kažem, projekat je višestruko značajan za kompletno poluostrvo Luštica, koja će biti navodnjeno upravo ovim. Projekat je jako kompleksan, trajaće zaista dugo i od njega će imati benefite kako mještani, tako i budući zakupci. Ja mogu da se pohvalim da zaista imam jako dobru saradnju sa opštinom Herceg Novi. Od samog starta su jako ažurni za sve naše zahtjeve. Kao što vidite, nalazimo se na prilično ovako, za sada još uvijek, nezahvalnom terenu. Što se toga tiče, od samog starta, ponavljam, imali smo jako dobru saradnju. Od početka projekat je pratio sadašnji direktor vodovoda i kanalizacije Herceg Novi, prvo kao vođa projekta, a zatim je i kandidovao projekat za kapitalni budžet. Ono što je počelo od prvoga dana do same početka gradnje sam to ispratio i nadam se da će zaista ovo ići kako treba, da će projekat biti završen u roku. Ono što je dobro stvari, što su upravo sada pričali baš sa investitorima, sa poziciji direktora vodovoda i kanalizacije Herceg Novi, to je da upravo da vidimo, da nekako uskladimo naše, da kažemo, intencije, da počnemo da planiramo sekundarnu vodovodnu mrežu na Lušici paralelno sa izgradnjom ove, tako da bi se možda, ukoliko budemo uspjeli da sve, da kažemo, komponujemo, rod se mogu već da dobiju vodu sljedeće ljeto. Radove na Luštici obišli su i sekretar za prostorno planiranje i izgradnju Vladislav Velaš, sekretar za komunalne djelatnosti Vasilije Seferović, direktor Agencije za izgradnju i razvoj grada Aleksandar Kovačević i predsjednica mjesne zajednice Luštica Ana Zambelić-Pištalo.